Sudeći po zastavi koja se vijori i krajoliku u kojem se nalazimo, reklo bi se da smo u Švajcarskoj. Istina je da smo na Zlatnom boru, 30 km od Foče, na 1290 metara nadmorske visine, u neposrednoj blizini kanjona rijeke Tare, drugog kanjona po ljepoti i veličini nakon onog u Sjedinjenim Američkim Državama, kanjona Colorado. Nije čudno da su se švajcarski biznismen Sarajlija Tatomir Jovičić i Beograđanin Predrag Đokić odlučili da ovdje podignu farmu. Na Jovičićevom imanju za pola godine podigli su farmu sa 15 muznih krava, rase Brown Swiss izuzetnih karakteristika, otporne na oštru klimu, sa velikim procentom mliječne masti, što je izuzetno važno za kvalitet sira. Isto je toliko i teladi. Dnevni prinos mlijeka je oko 220 litara. Planova je mnogo, kaže Predrag Đokić, koji je u Danskoj specijalizirao moderni farming. Organska proizvodnja ovdje je neupitna, nezagađena izvorišta pitke vode, pašnjaci sa ljekobiljem. U toku je i podizanje fabrike za proizvodnju sira. Za sada počinjemo proizvodnju tvrdog sira dve vrste, po švajcarskoj licenci Grier i Raklet za topljenje i jednu vrstu mekog sira belog Tom, po recepturama starim dva veka i tradicionalnim receptom, tako da će negdje biti oko minimalni kapaciteti za početak, oko 200 litara mlijeka, oko 20 kg sira. U poslovnom planu preduzeća Zlatni Bor je i podizanje turističkih kapaciteta za koje, kao i za sireve, imaju tržište. Priroda je fenomenalna i svi koji dođu ovdje se ostane im nezaboravni utisak kanjona Tare, tako da bi mi njega promovisali u Evropi i dovodili strane turiste na rafting i napravili tu za njih zanimacije da budu vikendaške ture i da budu i sedmodnevne, desetodnevne ture. Tako da bit će u planu svega i hikinga i free climbinga i paraglidinga i svi ti adrenalin sportovi, a uz to i mirne šetnje za porodicu, odnosno degustacije sira, vina, hercegovačkih i našeg sira, tako da će biti restoran tu. Nadam se da ćemo uspjeti da sve to realizujemo. Mislim, nije problem investirati, problem je samo da imamo gdje investirati. Ovo je rijetkost u kojoj ulagači imaju kapital i sve spremno za investiranje. Ulagačku finansijsku konstrukciju prate uobičajeni problemi u našoj zemlji. Loši putevi i neuredno snabdjevanje električnom energijom. Vidite, mi se borimo stvarno i ulažemo dosta novca ovdje, ali jednostavno u Bosni je nemoguće bez podrške dobiti put i struju, a što bi trebalo da bude normalna stvar u nekoj zemlji u 21. veku. Eto vidite, mi nemamo dovoljno napon za sve uređaje koje uzimamo, ne dobijamo garanciju zbog napona i sada muzilica preskupa, sve je preskupo, a mi nemamo uopšte, a uredni smo platiše, nemamo dovoljno električne energije da pokrenemo sve to. Iako su minimalna proizvodnja, u planu je proširenje, i bez ozbiljne investicije elektrodistribucije mi ne možemo da se širimo dalje i da investiramo. U opštini Foča kažu da podržavaju ovu značajnu investiciju koja je u Bosni i Hercegovini među prvima, koja je dobila certifikat za proizvodnju mlijeka, a na ocjenu će staviti i sireve kako bi sve bilo spremno za izvoz. Nastojat ćemo da to pomognemo i da obezbijedimo koliko toliko sigurno snabdijevanje strujom, mada je i to planiramo na proljeće, neophodna rekonstrukcija cijelog dalekovoda na ovom prostoru. Ono što je još naša obaveza jeste da popravimo put koji dolazi od Zavajta do ovdje, to je nekih 10 km. Mi smo proljetos radili na tom putu, sad smo vidjeli da je još potrebno radova i nastojat ćemo da prije prvih snjegova završimo i to. U svakom slučaju, ovaj projekat zavrijeđuje punu pomoć i zavrijeđuje da bude primjer drugima i pokazuje kako jedan čovjek i jedna dobra inicijativa mogu da angažuju čitavo domaćinstvo i da se obezbijedi solidan prihod. Na farmi Zlatni Bor, ukoliko se popravi put i snabdjevanje strujom, planiraju da od sljedeće godine povećaju broj matičnog stada na 100 grla muznih krava, koje će davati više od 800 litara mlijeka. Mogu se očekivati i prvi turisti koji ovdje mogu pronaći sve za odmor i rekreaciju u veličanstvenoj prirodi.